U četvrtak sunčano i veoma toplo vreme. Maksimalna dnevna temperatura u Novom Pazaru do 22 stepena. U četvrtak ujutru vedro i veoma hladno, u dolinama i kotlinama i sa maglom, dok se slab mraz očekuje u južnim, centralnim i zapadnim predelima Srbije, a pri tlu i umeren. Tokom dana biće sunčano i toplo, vetar slab promenjivog pravca. Minimalna temperatura od minus 3 do 4 stepena Celzijusova, maksimalna dnevna od 18 do 22 stepena Celzijusa. U Novom Pazaru u četvrtak sunčano i mirno, bez vetra. Maksimalna dnevna temperatura do 16 stepeni.